U gradskom odboru SPS-a u Kruševcu oko podne primećena je velika gužva. Simpatizeri i pristalice politike SPS-a stajali su u redovima kako bi dali potpis podrške ovoj stranci na predstojećim vanrednim parlamentarnim izborima. Danas se u našim prostorijama Socijalističke partije Srbije ovde u Kruševcu prikupljaju potpisi podrške za predstojeće izbore koji će biti održani 16. marta. Listu znate, Ivica Dačić, Socijalistička partija Srbije, Partija ujedinjenih penzionera i Jedinstvena Srbija. Kao što vidite, evo, pre nekih sat vremena je počela overa potpisa i evo koliko već ovde u našem domu ima preko 500 ljudi. Kampanja će se bazirati na našim načelima kao i uvek do sada. Na socijalnoj politici, socijalnoj pravdi, jednakosti i ravnopravnosti naših sugrađana. Mi sami znate, nismo inicirali ove izbore, ali eto, igrom slučaja i voljom nekih drugih, 16. marta izlazimo na izbore. Ovoliki broj ljudi daje nam veliku nadu i ovolika podrška naroda, pre svega mladih, da ćemo na ovim izborima zaista osvojiti jedan zavidan broj biračkog tela. Iz gradskog odbora Socijalističke partije Srbije u Kruševcu kandidati koji su predloženi za narodne poslanike su Siniša Maksimović i Bojana Đorđević. Ono što kruševački socijalisti naglašavaju to je da daju punu podršku svom lideru Ivici Dačiću na putu da Srbija započete pregovore s Evropskom unijom završi u skladu sa njihovim socijalističkim opredeljenjima.